U aktualnoj predizbornoj kampanji, kao i u svakoj predizbornoj kampanji za parlamentarne izbore ili za lokalne ili pokrajinske, najvažnije pitanje svih pitanja je šta ste vi radili dok ste bili vlast, koji su vaši rezultati i šta su vaši planovi za naredni period. To ću vam pokazati najslikovitije na primjeru grada Jagodine. Do 2004. godine vlast koja je bila ovdje na vlasti i u Jagodini i u Republici Srbiji iza sebe je ostavila u privrednom smislu jednu veliku pustoš. Mi krećemo od fabrike kablova, stare fabrike kablova ovdje u Jagodini, po kojoj je nekada Jagodina, odnosno Svetozarevo, bilo poznato širom sveta. Do 2004. godine bez posla imala je oko 10.000 radnika, a kasnije to se meri sa par stotina. Dakle, to su najbolji pokazatelji kako neko radi svoj posao. 2004. godine su građani Jagodine dali poverenje Draganu Markoviću Palmi da vodi ovaj grad, a vodi ga i danas. Pa ćemo da uporedimo kako je bilo do 2004. godine, što se privrede tiče, a kako je posle 2004. godine. Dakle, prva slika, ovo je iza mene, je fabrika kablova, imala je 10.000 radnika, došla je na par stotina. Idemo od fabrike kablova prvo, pa krećemo dalje. Fabrika kablova u Jagodini bila je ponos srpske i jugoslovenske privrede. Bivša vlast uspela je da uništi giganta bivšeg Svetozareva i svede ga na mini pogon sa par stotina radnika. A slike oko fabrike kablova su kao da je ovde protutnjao rat. To je bivša vlast ostavila novoj. Jagodinski jugoprevoz je bio jedno od najvećih preduzeća u svojoj branši u Srbiji i bivšoj Jugoslaviji. Predsjednici sindikata u Jagodini su istakli da je najveći broj jagodinskih fabrika i preduzeća uništen u periodu od 2000. do 2004. godine, kao što su i jugoprevoz i trgovinsko preduzeće Morava. Zatim Jagodinska pivara, također jedan od brendova Jagodine, tih godina otišao u zaborav. Industrija konfekcije Resava je bila jedan od najvećih izvoznika uniformi za zdravstvo i ugostiteljstvo u Sjedinjene Američke Države i Sovjetski savez. Fabrika namještaja i ambalaže Budućnost također otišla u istoriju. Preduzeće Žito Mlin iz Jagodine nekada je bilo jedno od najvećih u mlinsko-pekarskoj industriji Srbije. Preko puta je nekada radila fabrika Minal, koja je odlaskom vlasti 2004. godine u Jagodini ostala kao da je bombardovana. Građevinski kombinat Pomoravlja je još jedno u nizu koje je uništeno. Čuveni jagodinski Navip u stara vremena kupovao je grožđe iz cele centralne Srbije i tu su bile nepregledne kolone traktora i kamiona. Nema ga. Ugostiteljsko preduzeće Palas je bilo primjer ugostiteljstva u Srbiji. Ni ono od tih vremena ne postoji. Ukupan broj radnika koji su u Jagodini do 2004. godine ostali bez posla je 20.000. Svi brendovi su bili ugašeni. Videli ste u prvom delu ovog priloga kako je radila vlast koja je bila ovdje u Jagodini do 2004. godine, koja je napravila maltene u privrednom smislu od jagodinske privrede pojas gaze. A onda je 2004. godine narod dao poverenje Draganu Markoviću Palmi i krenulo se u oživljavanje privrede, u zapošljavanje ljudi, u stvaranje nove vrednosti, pojačavanje BDP-a i, zahvaljujući njegovoj aktivnosti, ideji, viziji, pre svega diplomatskoj aktivnosti u ekonomskom smislu, ponovo su počele da se grade fabrike, da se narod zapošljava, da se puni budžet, a najbolji primjer za to je ova industrijska zona, ovo iza mene je Italijanska ulica, koja je tako nazvana zbog velikog broja italijanskih firmi ovdje, a iza mene je veliki nemački Fischer. Dragan Marković Palma je uspeo da od močvarnog zemljišta napravi industrijsku zonu, dovede fabrike iz raznih delova sveta, zaposli ljude, učini da Jagodina od totalnog ponora i ambisa postane grad koji ima trgovinski suficit i puni budžet i lokalni i republički. I ta jagodinska industrijska zona se sve više širi. Fabrike šire svoje kapacitete i zapošljavaju nove ljude. Zahvaljujući Markovićevim diplomatskim ekonomskim aktivnostima, velike strane kompanije otvorile su fabrike i započele saradnju i u drugim gradovima Srbije. Tako su najpoznatiji proizvođači džinsa iz Novog Pazara uspostavili saradnju sa kompanijama za proizvodnju konfekcije iz Sankt Peterburga. Italijanska kompanija za proizvodnju kovanih limova i odljevaka Moreto otvorila je fabriku u Batočini. Srpski gigant Prva petoletka iz Trstenika napravila je ugovor sa italijanskim proizvođačima aviona u Milanu. Čuprinska fabrika konditorskih proizvoda Ravanica postigla je dogovor o saradnji u Sankt Peterburgu. Italijanski Aunde, koji je u Jagodini počeo sa 200 radnika, sada ima 900, otvorio je još jednu fabriku u Srbiji u Leskovcu. I svemu tome treba dodati i važnu industrijsku zonu u Jagodini koja se zove turistički kompleks. Na ovom mestu nova vlast 2004. godine, predvođena Draganom Markovićem Palmom, zatekla je korov i šut, a onda je, zahvaljujući viziji, radu i štednji, ovaj deo Jagodine postao poznat u celom svetu, u koji godišnje dolazi pola miliona ljudi i koji je bio motor daljeg razvoja grada u svakom smislu.
I zaključujemo, stvar je veoma prosta, kao u fudbalu. Ili si dao gol, ili nisi dao gol.